Smajo Mandžić, zastupnik u Skupštini Tuzlanskog kantona, jedini je živi nosilac odlikovanja Zlatni Ljiljan i ordena Zlatni Ljiljan sa zlatnim vijencem. U obrazloženju inicijative koju je podnio na zadnjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona, naveo je da su svečane uniforme dobitnicima najvećih ratnih priznanja potrebne kako bi heroji odbrambeno-oslobodilačkog rata izgledali dostojanstveno. Upućujem inicijativu prema Ministarstvu za baračka pitanja, Vlade, TK i Ministarstvu za financije da za iste obezbedimo pare za kupovinu svečanih uniformi. Predsjednik Saveza dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona Edin Hadžimuhamedović pozdravlja ovu inicijativu te napominje da je nabavka svečanih uniformi trebala biti davno riješena. Oružane snage su imale zadatak, dakle ovaj puk koji je naslijedio tekovine armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a, da obezbijedi, da propišu jedinstvenu uniformu za veterane. To je iz nekog razloga do dan danas nije donešeno. Veoma bi značajno bilo da se za dobitnike priznanja to riješi. Hadžimuhamedović navodi da je na Tuzlanskom kantonu 259 živih dobitnika najvećih ratnih priznanja, a od toga je 177 dobitnika ratnog priznanja Zlatni Ljiljan.